Društveni procesi u zemlji odvijaju se u bitno promijenjenom regionalnom i globalnom geopolitičkom kontekstu. Zapadni Balkan je na trasi destruktivne antievropske politike, što je dovelo do zastoja u integracijama, bujanja antievropskih interesa i uticaja trećih strana, kao i restauracije nacionalističkih politika i pogubnih velikodržavnih projekata. Zaostravanje na globalnoj sceni nosi sobom opasne posledice i po stabilnost i bezbjednost našeg regiona. Napad Rusije na Ukrajinu najveći je sukob nakon Drugog svjetskog rata u Evropi i najveći bezbjednostni rizik po čovečanstvo od kubanske krize 1962. Svijet kakav smo poznavali više ne postoji. Danas niko ne zna kako će izgledati budući globalni poredak. Svjedočimo neizvjesnom preslaganju postojeće geopolitičke infrastrukture. Sve to provocira stabilnost i izaziva strahove za budućnost i naše države. Stoga je velika odgovornost i izazov za državnu politiku, za sve političke subjekte u društvu, da se pronađe formula za deblokadu institucija sistema. Jedini ustavni i demokratski put za to je da zajednički omogućimo građanima da se kroz izborni proces